Svaka kožna presvlaka ugrađena u Volkswagen Passat proizvedena je u Bosni i Hercegovini. U Zenici proizvode se i presvlake za Audi A1, Q3, Q4 i Porsche. Da bi se u jednom mesecu proizvelo preko 120.000 garnitura presvlaka, potrebna je dobra organizacija posla. A ona, na prvi pogled, u fabrici u Zenici ne fali. Iznad svake mašine je slika i ime i prezime radnika koji trenutno radi na mašini. Broj presvlaka koje mora da se sašije u toku dana, kvalitet koji mora da se ispuni. Na ulazu u halu tabla sa spiskom uočenih grešaka koje treba popraviti. Alen Hadžić radi u Preventu 2 godine. Kaže da se često ostaje prekovremeno, ali da se prekovremeni sati plaćaju. Plata je redovna, sve osiguran sam, zasveno sve u redu. Sad za sad, sad ne znamo šta će biti u budućnosti, kako je u zemlji, to sad je okej. Sabiha Šehić je vođa proizvodnje. Pamti dane kada je 300 radnika pre privatizacije radilo bez plate. Sada ih je 1350. Ne krije da je prosečna iskorišćenost radnika 95 do 105%, ali tvrdi da je svaki prekovremeni sat plaćen po zakonu. I ona i radnici svesni su da od njihove proizvodnje zavisi proizvodnje dobavljača. To su nemačke firme, a kod njih se kašnjenje u isporukama ne toleriše. Ja sa radnicima sam jako zadovoljna. Oni izvršavaju svoje obaveze, to jest rade i kvalitetno, rade i produktivno. A rezultat toga je plata redovna. Uvjeti znači rada obezbjeđeni i plata redovna. Kad kažem da je plata redovna, znači da imaju topli obrok, imaju prevoz gradski, imaju koji putuju dalje od grada, imaju mjesečne karte ili imaju gorivo za auto. Amela Alijagić u Prevent Zenica radi 11 godina. Uslovima rade je zadovoljna jer da nije, tvrdi da ne bi ni radila. Kaže da bi situacija u Zenici bila mnogo drugačija jer u pojedinim porodicama i 4 plate dolazi iz Preventa. Odgovara mi ta plata zbog čega jesmo tu. 15. je garantovan. Da li dan unaprijed ili tačno 15. uglavnom to je to. Da bi se u Zenici sašile presvlake koje nose oznaku proizvedenu u Bosni i Hercegovini, potrebna je sirovina. Bila ona koža ili tekstil, prvo se obrađuje u kožari u Visokom. U tom gradu, a najviše u okolini fabrike, povremeno se osjeća smrad. Hlorid sulfat smrdi na pokvarena jaja, a trulež se osjeća od zaostalog loja i mesa na goveđoj koži koja tek pristigne u fabriku. U Preventu tvrde da čine sve da bi se smrad što manje osjećao. Prošle godine smo izvršili prekrivanje dijela tretmana otpadnih voda sa koje su je dolazila najviše emisija neugodnih mirisa i postavili sistem filtracije zraka. Prevent je u Bosni i Hercegovini investirao više od 100 miliona evra od 1999. godine. Na početku su imali 50 zaposlenih. Imamo danas oko 4750 zaposlenika. Svaki dan otvaramo jedno novo radno mjesto i to nam je u suštini moto i politika rada u Bosni i Hercegovini. Bez sumnje, ASA Prevent Grupa sa proizvodnjom u Jelahu, Zenici, Visokom, Sarajevu i Goraždu i u narednim godinama ostaće jedan od najvažnijih poslodavaca i izvoznika u Bosni i Hercegovini. Neprijatni miris ili bolje rečeno smrad koji se povremeno širi iz fabrike na trenutke zaista ume da bude neprijatan. Međutim, mala je to cena ili žrtva za ono što je Prevent doneo Visokom, a to je 2000 radnih mesta i 1.500.000 maraka koji se mesečno sliju u budžet opštinskog veća. To je novac koji bi mnogi gradovi u Bosni i Hercegovini mogli da požele. Vladimir Bobetić, Al Jazeera, Visoko, Bosna i Hercegovina.